Dobar dan, poštovani gledalci, nastavljamo sa prenosom prve Telekom Crnogorske futbalske lige. Već nam je poznat šampion, to je ekipa budućnosti koja je nakon prethodne runde osigurala svoju novu titulu, a preuzela je upravo od ekipe Sutjeske, čiji duel ćemo ponovo iz Nikšića prenositi danas. Sutjeska i Rudar bit će veoma zanimljivo, Nikšićani polako popravljaju formu dok ekipa iz Pljevalja nakon pauze u prvenstvu zbog koronavirusa osvojila samo dva boda. Da vidimo prvo ko nam je omogućio ovaj prenos. Vraćamo se na gradskom stadionu Nikšiću i slikom i tonom, poštovani gledalci, 31. kolo našeg fudbalskog šampionata. Svi mečevi počinju u istom terminu od 20 sati, a da ne bismo kasnije trošili vrijeme, da vidimo sastave. Za Sutjesku na golu Suad Ličina, zatim u ekipi su još Nikola Janjić, Dragan Grivić, Nemanja Nedić, Stefan Nikolić, Marko Četković, Darko Bulatović, Balša Dubljević, Milutino Smajić, Vladan Bubanja i Marko Vučić. Bilo je nekoliko izmjena, dakle, na klupi danas gledamo Damira Kojaševića koji se polako oporavlja od povrede. Za ekipu Rudara nastupaće na golu Ervin Helić, kapiten i stup odbrane Željko Tomašević, zatim broj 10 je Danilo Marković, 14 Nemanja Marković, 15 Predrag Kašćelan, 16 Nikola Stjepović, 17 Kristijan Ernec, 18 Ivan Racković, 19 Slobodan Perišić, 26 Igor Ćuković i broj 30 Ermin Seratlić. Šefovi struke na jednoj strani, nekada fudbaler Partizana Damir Čakar, na drugoj u domaćoj ekipi Nikola Peco Rakojević. Sudijski sastav, tačnije službena lica, prvi sudija iz Kotora Milovan Milačić, njegovi pomoćnici su Veselin Đuranović iz Podgorice, Jovan Došljak iz Berana i četvrti sudija Dalibor Vujisić iz Podgorice, delegat meča Saša Bezarević iz Pljevalja. Kasnije ćemo saopštiti koji igrači su na klupi, poštovani gledaoci. Dakle, ponavljam još jednom, 31. kolo našeg fudbalskog ovogodišnjeg šampionata. Krajem jula mjeseca imat ćemo završetak ovog prvenstva. Pobjednik nam je već poznat, vidjet ćemo u borbi za drugu poziciju da li će Sutjeska uspjeti da izdrži u borbi sa fudbalerima Iskra, bit će zanimljivo i u borbi za opstanak. A parovi za večera su Iskra Zeta, Sutjeska Rudar, OFK Titograd Podgorica, Grbalj.com i Budućnost Petrovac. Na sva tri naša kanala direktni prenosi. Iz Nikšića smo direktno na MN Sportu 3, a preostali mečevi koji nisu na našim kablovskim operaterima bit će na YouTube kanalu, a možete naravno i putem Fudbalskog saveza, njihovog sajta, pratiti direktno i uporedo sve mečeve. Rudar u bijeloj opremi, Sutjeska u plavoj, na klupi je i najbolji igrač uz Damira Kojaševića, napadač Božo Marković. Vidjet ćemo da li dobija šansu u nastavku. Danas će kapiten biti Darko Bulatović, a naravno i Vladan Giljen nije ponovo među stativama. Za goste nema mnogo igrača na klupi, ali vidjet ćemo koliko će izmjena koristiti Damir Čakar. Vidjet ćemo da li u nastavku šansu dobijaju Almar Kaltak, zatim Berin Tahirović, Ivan Vasović, Marko Mujović, Aleksa Golubović, Brajan Matanović i Janko Gogić. Za Sutjesku Vladan Giljen, Damir Kojašević, Novica Eraković, vama dobro poznata imena, zatim Marko Bojović, Aleksa Marušić, Božo Marković, Dušan Vuković, Stefan Cicmil i Miljan Vlajsavljević. Sve je spremno za početak, nadamo se interesantnog duela u Nikšiću. Rudar polako posustaje u borbi za Evropu, samo dva boda, kažem, od 24. kola. Danas je već 31. runda. Dobro su počeli prvenstvo, međutim, izgleda da im pauza nije ni malo prijala, kao ni fudbalerima Sutjeske, koji eto znaju za pobjede, prije svega na domaćem terenu. Dva vezana triumfa, 7 postignutih golova, ali i 2 neočekivana remija sa Petrovcem i fudbalerima Zete. Duel je počeo, napad broj 1 ima ekipa Nikole Rakojevića. Obaveštavat ćemo vas, vjerujem, i o rezultatima. Sa ostalih terena naše kolege su spremne da nam blagovremeno javljaju sve informacije, naravno i mi njima. Sa gradskog stadiona iz Nikšića gledate nas na MN Sportu 3. Naredni mečevi na programu su u nedjelju, 5. jula. Parovi su Zeta Budućnost, zatim Petrovac Grbalj,
Kom, Ofka Titograd, Podgorica Sutjeska i Rudar Iskra. Dakle, fudbaleri Rudara u narednom kolu bit će domaćini. Sutjeska će biti gost, zaređala je tri domaćinstva ovdje. Jedan remi, dvije vezane pobjede. Po lijevom boku danas gledamo Nikolu Janjića, za razliku od prethodnih mečeva kada je Bulatović bio lijevi bek, danas ulazi štopera. Nema dakle Šofranca. A Marko Vučić ponovo će biti u veznom redu. Prvi centar šut Janjić, vrlo zanimljiv, ali lak posao za golmana Ervina Helića. Preostaju nam i kup meču i poštovani gledalci polufinala. Vidjet ćemo futbalere Sutjeske i u završnici tog takmičenja i zapravo koga će im dodijeliti žrijeb. Rivali će biti, ako se ne varam, Budućnost, Petrovac i mislim da je OFK Titograd ili pak Podgorica četvrti učesnik polufinala. Vidjet ćemo da li Sutjeska od starta i u ovom duelu napada gol protivnika za sada u prva tri minuta. Jedan centar šut malo čas Janjić, ali lako je loptu uhvatio Ervin Helić, golman ekipe Rudara. Rudar je inače nedavno preuzeo njihov bivši igrač Damir Čakar. Da vidimo Stefana Nikolića, malo mu je zasmetao Smajić, našao se u offside-u, ali svakako ga je izblokirala protivnička odbrana. Prva prilika za Nikšićane, Stefan Nikolić, drugi duel za redom, dobija šansu da meč počne u startnih 11. Saopštit ću vam uskoro i stanje na tabeli, poštovani gledaoci. Budućnost je naravno lider i novi šampion, nakon 30 odigranih kola, 72 boda za Milinkovićeve igrače. Sutjeska slijedi sa 52, Iskra je na trećoj poziciji sa 50. U zoni Evrope su Zeta sa 41 i Podgorica sa 39 bodova. Slijede Petrovac sa 36 i Rudar sa 35. A u zoni Baraža su OFK Titograd i Kom. Doduše, Komu je situacija znatno komplikovanija. 30 bodova za OFK Titograd, 26 za ekipu Koma. Poslednji je Grbalj, koji je nešto popravio svoj bodovni saldo, ima sada 22 boda. U prethodnom kolu Rudar je remizirao s OFK Titogradom, kod kuće 1-1, Zeta Petrovac također 1-1, Kom Budućnost 0-1, Podgorica Grbalj 2-0, Iskra Sutjeska, duel timova iz samog vrha i najveći derbi prethodne runde 1-0 na stadionu Braće Velašević u Danilovgradu. Ovdje još uvijek bez golova, jedna prilika za Sutjesku, jedna polušansa, futbaleri Rudara praktično su sada prvi ili drugi put prešli centar. Daje instrukcije svojim fudbalerima kako da započnu ovaj napad Damir Čakar. Duga lopta, ali mislio izgleda da je u ofsajdu Ermin Seratlić. Pustio je tamo loptu i stigao na kraju Janjić, lijevi bek Sutjeske, dakle Bulatović danas kapiten i štoper po lijevoj strani ispred odbrane gola su Adaličine. Često rotira svoje fudbalere, Nikola Rakojević, nije lako održavati takmičarsku formu. Nije srećom bilo ni previše povreda ako gledamo kompletno našu prvu fudbalsku ligu. Od povratka na teren 30. maja i onog istorijskog dana za crnogorski fudbal. Bez prisustva publike, termin 20 sati, svih 5 mečeva pod reflektorima. I večeras je takav slučaj, poštovani gledalci, znate sami da su uvedene nove mjere. Koronavirus ponovo je uzeo maha, ali nadamo se da neće biti opasno kao u prvom naletu. Peti minut istekao, Sutjeska Rudar na stadionu Nikšiću i dalje rezultat 0-0. Ponavljam još jednom, na klupi za rezervne igrače, za goste nalaze se Amar Kaltak, Berin Tahirović, Ivan Vasović, Marko Muljović, Aleksa Golubović, Brajan Matanović i Janko Gogić. Što se tiče domaćih,
Sigurno je da Nikola Raković ima više futbalera na raspolaganju. Vidjet ćemo ko u nastavku dobija šansu. Vladan Giljen, zatim Damir Kojašević, Novica Raković, Marko Bojović, Aleksa Marušić, Božo Marković, Dušan Vuković, Stefan Cicmil i Miljan Vlajsavljević. Nema dakle štopera Šofranca. Damir Kojašević se vratio nakon dvije sedmice pauze. Imamo prvi korner za domaće, kraj desne strane, izvešće ovaj prekid Marko Vučić. Kratak centar šut, vrlo brzo izbijena lopta iz kaznenog prostora gostujućih fudbalera. Sutjeska započinje novi napad, ponovo duga lopta, mnogo igrača u 16-tercu, Stefan Nikolić tamo skače, a do lopte stiže Marko Ćetković. Dobro dribla Marko Ćetković, Grivić sada napada sredinu, međutim odbrana Rudara dobro interveniše, a sada ipak prekršaj nad Grivićem. Možda je tamo bez potrebe uklizao, samo da vidimo da li Slobodan Perišić. Evo vidjet ćemo na usporenu snimku. Sprema se da slobodni udarac izvede upravo Grivić. Desni bek Sutjeske koji ima ovdje nekoliko sjajnih partija. Mislim da je protiv OFK Titograda imao pogodak i asistenciju. Daleko od gola, ali interesantna pozicija. Ipak Marko Vučić, opasno je! Sjajna intervencija Ermina Arhelića. Odlično šutirao Marko Vučić, rekao bih Dani Golman protivničke ekipe nije bio spreman da ljevornogi futbaler Sutjeske izvodi ovaj prekid. Svi su očekivali Grivića, pa i ja moram priznati. Ćetković izvodi drugi korner za Sutjesku. Još jedna šansa. Ponovo interveniše golman gostiju. Za sada tri prilike za domaće futbalere, ali i dalje bez gola. Na sličan način, dakle, futbaleri Nikole Rakojevića počinju i ovaj duel kao sve prethodne. Barem kada su domaćinstvo u pitanju. Teško iznose futbaleri Rudara loptu na protivničku polovinu, a prekršajem sada zaustavljen Nemanja Marković. Odlični uslovi za igru, polako će i padati mrak i temperatura, poštovani gledaoci. Biće mnogo posla za sve futbalere i tokom jula mjeseca, ostalo je da se odigra još pet kola. Mislim da će posljednje biti na programu 22.7.2020. godine. A eto, krajem tog mjeseca i početkom avgusta preostaju nam i polufinala kupa. Neće biti mnogo pauze, brzo će se krenuti u novi šampionat i kvalifikacije za evropska takmičenja. A prvi korner imaju danas fudbaleri Damira Čakara. Odličan centar šut, ali ne i udarac glavom Predraga Kašćelana. Ostao na travi Kašćelan zajedno sa jednim defanzivcem Sutjeske. Vidimo to još jednom. Biće sve u redu, nema ukazivanja pomoći, brzo mora da se vrati skroz pozadi Predrag Kašćelan. Kreće u novi napad Sutjeska. Bubanja. Desno ka Griviću, Grivić čeka Nedića, Nedić potpuno sam, naravno. Fudbaleri Rudara odmah se povlače pozadi. Janjić vraća na loptu do Bulatovića, Bulatović prelazi na protivničku polovinu, dobra ideja za Ćetkovića, stiže do lopte, odlično prima Marko Ćetković, njega gledamo zaista mnogo i po lijevo i desnoj strani, povremeno i po sredini, univerzalan vezni igrač, a u odstvu su Damira Kojaševića morat će da preuzme mnogo, mnogo posla, odlični driblinzi Vučića, još jedan centar šut i gledamo treći ili četvrti korner za ekipu Sutjeske. Centrirat će po drugi put Marko Ćetković. Dobro upućena lopta, međutim, sjajna intervencija za Igora Ćuković. Janjić će vratiti loptu skroz pozadi. Svod ličine već nekolika duela u startnih 11, a na klupu se preselio
doskorašnji kapiten Vladan Giljan. Moraju se igrači sačuvati od povreda, brzo će krenuti naredna sezona, vidjet ćemo da li će i koliko će biti pojačanja u taboru obje ekipe. Ponos utjeska napada sa svih 10 futbalera na polovini ekipe Rudara. Rješeni od starta da što ranije stignu do vođstva, dobre kombinacije, da vidimo može li da se priprijeti za ove pozicije. Četković. Otvoreno mu je sve. Četković ima prostora. Četković 1-0. 1-0 za Sutjesku. 12. minut. Domaćini izvanrednom igrom započinju ovaj susret. Vidjet ćemo pogodak još jednom. Serija driblinga Marka Četkovića i sjajan pogodak. Ovoga puta ništa nije mogao Ervin Helić. Dakle, imamo prvi pogodak u ovom kolu. Pobjela ekipa Sutjeske u 12. minutu na gradskom stadionu u Nikšiću. Sutjeska Rudar 1-0. Pao je gol i na stadionu Iskre, poštovani gledalci. Domaćini vode protiv Zete 1-0. Dakle, imamo dva pogotka. Prvi je ipak pao na stadionu Braće Velašević u Danilovgradu. Iskra Zeta 1-0 od 12. minuta Sutjeska vodi. Sutjeska kreće i po drugi pogodak. Dobra ideja Vučića, ali nije to bilo baš najbolje upućena lopta ka Osmajiću. Osmajić danas djeluje po tom desnom boku, baš kao i u prethodnom duelu kada nije bilo Damira Kojaševića. Osmajić inače najčešće igrao po lijevom krilu. Vučić se sada preselio potpuno naprijed i zadnje linije odbrane ima, dakle, nekoliko opcija koje mora da koristi Nikola Rakojević u veznom redu odbrani, a u napadu najčešće se rotiraju Stefan Nikolić i Božo Marković. Dakle, odlično je počelo ovo kolo, poštovani gledalci, u prvih 12 minuta, dva pogotka na terenima širom Crne Gore. Svi mečevi su u direktnom prenosu na sva tri kanala i na YouTube-u Mene Sporta, pratite duele 31. kola Telekom prve crnogorske fudbalske lige. Jedine koja se igra uz, naravno, sve ostala fudbalska nadmetanja u Crnoj Gori. Vidjet ćemo uskoro i tabelu, poštovani gledalci, da vidimo ovaj centar šut. Visoko je to bilo za Stefana Nikolića, Tomašević se malo spetljao, ali uspio da spasi ovu loptu. Novi aut ima Sutjeska. Da vidimo sada tabelu i rezultate, poštovani gledalci. Na svim terenima rezultati su 0-0, dakle na 2 imamo pogotke domaćina. Evo vidite i tabelu u donjem lijevom uglu vaših ekrana. Malo čas smo i saopštili. No, da se skoncentrišemo na teren, polako pada mrak u Nikšiću, reflektori su upaljeni od samog početka. Fudbaleri Rudara još uvijek nisu bili u stanju da priprijete golu Suada Ličine. Na drugoj strani već je bilo nekoliko polušansi prije pogotka Marka Četkovića. Evo, uskoro ćete vi imati informaciju koliko ste sada sa nama, poštovani gledalci. Pogodak Sutjeske od 12. minuta. Sjajnog veziste Marka Četkovića. Stefan Nikolić sa loptom. Izgubio je posjed Stefan Nikolić. Evo, prekršaj za ekipu Rudara. Oborili su Ivana Rackovića, domaći defanzivci. Da vidimo da li gosti mogu iz ovog slobodnog udarca iz kojeg su krenuli ovaj napad
da se polako približe golu protivnika, ali ne dozvoljava to sjajni Janjić. Janjić djeluje odlično pozadi, naprijed kombinuje po lijevoj strani sa Vučićem, a povremeno im se priključuje i Marko Ćetković. Danas ulozi polu špica, Sutjeska dakle ponovo u formaciji 4-2-3-1. Dobar prijem lopte Bulatovića, aut će biti za domaćina, pokušao je tamo da interveniše Ivan Racković. Pet utakmica u istom terminu, 20 sati, dva pogotka za sada, pobjeli su fudbaleri Iskre i Sutjeske. Od 8. i od 12. minuta, tek smo na početku, još ni blizu prve polovine prvog dijela, tako da se nadamo da će padati golovi redom na svim fudbalskim terenima. Spetljao se sada malo Janjić, da vidimo sada Ermina Seratlića. Da li on može da dribla ovdje, ali zaustavio ga je Bubanja. Pomogao mu je tamo Janjić, ostaje da leži Ermin Seratlić i izbacit će korektno loptu out Kristijan Ernec. Vidjet ćemo to još jednom nešto kasnije, a sada ponovo da vidimo ko je omogućio prenos na Sportu. Kratka pauza, meč će se uskoro nastaviti. Vratit će loptu fudbalerima Sutjeske ekipa Rudara. Malo čas je u aut nakon što je ostao na travi da leži Seratlić. Loptu izbacio fudbaler Sutjeske Balša Dubljević. Ponovo počinje napad domaćih fudbalera. Dobar početak za ekipu Sutjeske. Konkretna igra, kratki pasovi. Eto, malo čas je svoj prostor da driblaju i obezbijedi poziciju za šut. Iskoristio Marko Ćetković i postigao jedini gol za sada na ovom meču. Da vidimo sada ovu kombinaciju. Stiže do lopte Osmajić, ali nije bio dobar u prijemu, pa je to samo gol out. Traži presing od svojih fudbalera Nikola Raković. Pokrivaju sve pozicije, ali forsira svoje fudbalere. Sada golman Ervin Helić da se odalje od mreže, da ovu loptu ispuca što dalje od svog gola. Vidjet ćemo, poštovani gledalci, kada su na programu mečevi druge lige. Tamo je također vrlo burno i zanimljivo, pogotovo za prva dva mjesta. Drugoligaši neće imati obaveze u polufinalu kupa. A naredno kolo već je na programu u subotu 4. jula, prethodno je odigrano u nedjelju 28. juna, a sutra imamo zaostali duel 27. kola na gradskom stadionu Ibar Drezga. Znati sami, u Rožajama se ponovo pojavio koronavirus, imali smo nedavno u startu ta 22 slučaja. Što se druge lige tiče, za vikend su mečevi, a prve dueli su na programu u nedjelju, svih pet, a što se druge lige tiče, 30. kolo, bit će parovi Bokelj Drezga, Lovćen Dečić, Otrant Mornar, Ibar Arsenal, Jedinstvo Jezero. Dok sam sve ovo saopštavao, nije bilo nekih dodatnih opasnosti na gradskom stadionu Nikšiću, koji je u fazi renoviranja, pogotovo ta zapadna tribina koja će zadovoljavati sve UEFA-ine standarde. Dakle, nakon završetka 31. runde još će ostati pet kola do kraja. Naredno je na programu u nedjelju Zeta Budućnost, Petrovac Grbalj, KOM, OFK Titograd, Podgorica Sutjeska i Rudar Iskra sastaće se tokom narednog vikenda. Oh.
Nema dakle promjena ni na ostalim terenima, barem za sada. 21. minut kreće. Sutjeska Rudar 1-0. Nije ovo bio obećavajući napad, da vidimo da li konačno ekipa iz Pljevalja. Nadamo se da virus neće uzeti maha, za sada ponovo bez publike na sportskim terenima. Nadamo se da početak naredne sezone u svim sportovima neće spriječiti globalna pošast. Bolje je da se igra, pa kako god bilo, pa makar i bez publike, ali eto, bit će TV prenosa, ali ako ne bude ničega, bit ćemo svi ponovo u problemu. Kreće uskoro druga polovina prvog poluvremena, jedan pogodak u Nikšiću i za sada sasvim dovoljan. Ambicije za drugim imaju domaći fudbaleri, za sada gosti ne djeluju Nimalo dobro, a sa klupe ih predvodi sjajni, nekada odlični vezista Damir Čakar. Još jedan napad po lijevoj strani, ovoga puta bez ofsajda, stiže tu loptu. Kristijan Ernec nije uspio u driblingu, zaustavljaju ga domaći, ponovo kreću preko lijeve strane. Vučić vraća loptu do Janjića, Janjić za Bulatovića. Ništa se ovdje nije rizikovalo, Suadličina ponovo za Bulatovića. Povlače se ponovo fudbaleri Rudara. Nije uspio ovu loptu da primi Janjić, bit će aut za goste. Dakle, za sada vode fudbaleri Iskre i Sutjeske po 1-0. Na ostala tri meča nemamo pogodaka. Zbunjuju se polako i defanzivci gostujuće ekipe. Sutjeska i dalje uporna u presingu na protivničkoj polovini i vrlo brzo osvaja lopte. Vjerujem da i posjed barem nekih 70-80% više na strani fudbalera domaće ekipe. Kreće novi napad plavih. Kapiten Bulatović do Janjića, to su najčešće kombinacije. Četković je sada potpuno unutra, odmah iza Stefana Nikolića. Dobro se snalazi još jedno Četković, izvanredna lopta, zagrađen je tamo bio od strane kapitena domaćih, tak kapitena gostiju Tomaševića. Napada Stefan Nikolić. Kakva ideja Četkovića. Ispratio to na vrijeme Stefan Nikolić, ali nije stigao do ove lopte. Sjajno je, moram priznati, intervenisao kapiten Rudara Tomašević. Evo da vidimo tu priliku još jednom. Nije bilo ofsajda, odlična lopta, ali sjajno intervenisao Tomašević i na kraju loptu samo pokupio golman Ervin Helić. Krade loptu Bubanja, može li u dribling protiv Tomaševića, Bubanja i Tomašević, ko dobija ovaj duel, sjajno ubacivanje, odlično, evo praznog gola, nevjerovatno šta nije iskoristio Nikolić. Bubanja za Vučića, Vučić za Nikolića, ali Nikolić se malo spetljao, bio je to vrlo spor udarac, pogledajte na usporenu snimku, ovo je već bila prilika da Sutjeska poveća duplo svoju prednost. Nema čak ni kornera. Da li je novi ofsajd? Jeste. Ponovo isti futbaler Rudara u nedozvoljenoj poziciji, a kritikuju ga i saigrači.
zaustavljen prekršajem Bulatović. A sada i Ćetković. ...27. minut u Nikšiću, pratite direktan prenos na MNS Sportu 3, Sutjeska Rudar 1-0, pogodak Ćetkovića iz 12. minuta. Za sada interesantan meč, doduše potpuna dominacija domaćeg sastava. Domaćeg sastava Sutjeske koja je izgubila titulu koju je čuvala dvije godine uzastopno, ali ostaje im borba za drugo mjesto sa fudbalerima Iskre. I naravno, borba za trofej u kupu. Četiri titule šampiona ima ekipa Nikole Peca Rakojevića, dvije uzastopne, a i prošli su u drugo kolo kvalifikacija za Ligu šampiona. Može li ovo biti još jedna šansa? Stefan Nikolić, Nikolić, pa nevjerovatno. Nevjerovatno. Sve je dobro odradio, osim na kraju udarca koji nije bio precizan. Velika šteta za Stefana Nikolića. Ovo je bio potpuno prazan gol. Ništa, i dalje smo na jednom pogotku. Još jednom interveniše Bulatović, ali lopta se vraća fudbalerima Rudara. Da li sada može biti prva prilika? Puštena je prednost. Vučić. Nikolić, Ćetković, igra kratkih pasova iz prve. Ćetković, dobra ideja, međutim, odlična intervencija još jednom za, ako se ne varam, Igora Ćuković. Ili je ponovo bio Kašćelan, mada mislim da je intervenisao Ćuković, da je sa lijevog boka morao da se ubaci u sredinu. Imaće mnogo posla sa svojim fudbalerima. Damir Čakar koji je nedavno preuzeo ekipu Rudara. Nikola Rakojević već treću godinu za redom na klupi Nikšićkog kluba i zaista u uslovima kojima radi izvanredne rezultate postiže iskusni stručnjak Nikola Rakojević. Novi prekid. Još nekih 15 minuta, vidjet ćemo da li ima potrebe da možda produži još eventualno minut ili dva. Prvi arbitar iz Kotora, Milovan Milačić. Može li prvi jedini put do sada priprijetiti ekipa Rudara? Kažem, ni blizu 16-terca, Suadaličine nisu bili gosti u dosadašnjem toku meča, samo dva boda za Rudar. Nakon 2,5 mjeseca pauze, vratili smo se fudbalu 30. maja, a od tada fudbaleri Rudara imaju samo dva remija. I, nažalost, sve poraze. Za razliku od prethodnih mečeva, Sutjesci nije prijetila opasnost, barem za sada, od protivnika. Nijednom. Sada izgleda da nema ofsajda. Gleda ka svojim pomoćnicima Milačić. Evo imamo novi korner. Eto, ako ne računamo te prekide, zaista nisu bili blizu 16-terca golmana Ličine, fudbaleri Rudara. Pogledajmo još jednom, ovo nije bilo naivno. Međutim, dobra intervencija defanzivaca domaćih. Da li mogu da prijete iz prekida? Deset prvi minut ističe, Sutjeska Rudar i dalje pogodak Ćetkovića je jedini do sada.
Imali smo do duše dva meča ovdje u kojima su remizirali iza branici Nikole Rakojevića sa 0-0 i dvije pobjede od 3-1 i 4-1. Stradali su fudbaleri Grblja i OFK Titograda ovdje. A remije su uzeli Zeta i Petrovac. Još uvijek nemamo promjena na ostalim terenima. Dva gola za sada i to veoma rano. Iskra je povela od 8. Sutjeska od 12. minuta. Prilično je mirno nakon one dvije sjajne prilike Stefana Nikolića. Bulatović. Dobra ideja, odlična intervencija odbrane gostiju koja nije u mnogo navrata bila na visini zadatka, ali sigurno da je još jedan gol spasio Tomašević. Mada moramo priznati da je udarac Vučića i slobodnog udarca prijetio Ervinu Hjeliću koji je intervenisao sjajno na početku meča i izbacio loptu u korner. Ko dobija ovaj duel? Ipak sada Janjić, bit će aut. Pokušao je tamo da ga dribla Ivan Racković, međutim pročitao je to lijevi bek Sutjeski. Da li u nastavku šansu dobijaju Kojašević ili Božo Marković, vidjet ćemo. Još uvijek smo daleko od bilo kakvih izmjena, na svu sreću nije bilo povreda. Bilo ovo na ivici faula, nema prekršaja, smatra Milovan Milačić. Bodri svoje igrače, Damir Čakar. Još jednom interveniše Tomašević, ovoga puta glavom. Može li Racković još jednom? Odlično, odlično, ništa ne rizikuje, izbacuje loptu out. Darko Bulatović, kapiten Sutjeske, danas u ulozi štopera. Nema dakle Šafranca, Cicmila je na klupi, a uz Nedića štoper je Darko Bulatović. Tomašević, duga lopta na lijevu stranu, međutim čita to Smajić. Samo je čekao ovu loptu krilni fudbaler Sutjeske, da vidimo ima li polu kontre, Grivić. Neće žuriti fudbaleri Sutjeske, rezultat im u potpunosti odgovara, polako kreću. Možda i ka drugom postignutom golu vidjet ćemo šta će se dešavati ovih desetak do 12 minuta. Ne vjerujem da će biti produženo preko. Oteta lopta, pokušava tamo Bubanja da zaustavi fudbalera koji je šutirao Danilo Marković. Bilo je to vrlo lako za Suada Ličinu. Četković, pročitan sada Četković, Vuči stiže do lopte. Ponovo je otvorena ta lijeva strana. Janjić i Vučić kombinuju. Vučić traži prodor ka sredini. Meridian Slot Klub, nešto potpuno novo i uzbuđujuće. Moraju ponovo skroz da se povuku gostići fudbaleri. A ovakve situacije najviše vole domaći. Vrlo jednostavna igra. Dobra lopta za Smajića, nema poziciju za centar šut, ali ima Grivić, odlično je to bilo. Tomašević sada loše interveniše, Janjić za Vučića, Vučić i 2-0. 2-0 za fudbalere Sutjeske, sjajna asistencija i još bolji pogodak za Marka Vučića. Nije obećavala ova akcija, ali nakon centar šuta Grivića sve je bilo mnogo opasnije. Kako je ovdje intervenisao Vučić u stilu najboljih napadača, iako to nije.
2-0 vodi Sutjeska, 36. minut na gradskom stadionu Nikšiću. Na duplo je povećana prednost za izabranike Nikole Rakovića. Četković 12. i Vučić 36. minut. Odličan pogodak za Marka Vučića, bio je blizu golu, a potpuno nemoćan zaista Ervin Helić. Pišemo i asistenciju Draganu Janjiću, lijevom beku Sutjeski. Izgleda da će spremiti prvu izmjenu Damir Čakar. Ima potpuno pravo da bude nezadovoljan nastupom pojedinih svojih fudbalera. Trener gostiju. Biće sada vrijeme za tu prvu izmjenu. Tomašević predaje kapitensku traku, izlazi iz igre, a zamijenio ga je Marko Mujović. Da li se radi o povredi kapitena ili jednostavno iz nekih taktičkih razloga ga sada ostavlja na klupi Damir Čakar, to nam u ovom trenutku, moram priznati, nije poznato. Vidjet ćemo uskoro da li ima nekih promjena na ostalim terenima, poštovani gledaoci. Tri pogotka prema mojim informacijama za sada. Vidjet ćemo da li je u suštini bilo nekih promjena. Najbolje prvo poluvrijeme do sada za fudbalere Sutjeske. Daće sve od sebe da ostanu na drugom mjestu i odigraju što bolji fudbal. Temperaju formu za polufinale kupa izabranici Nikole Rakovića. Nesebično od strane Četkovića, ali previše duga lopta. I na kraju se čak i tamo poklizao Bubanja. Gol out! Izbija loptu daleko od svog gola čuvar mreže gostiju, a prekršaj je načinio Nedić. Trideset deveti minut je istekao, 40. polako kreće, vjerujem da neće biti preko jednog, eventualno dva minuta produženo. Mislim da zaista za tim nema potrebe. Vidjet ćemo da li nam je uskoro dostupna i tabela sa trenutnim rezultatima sa svih mečeva. Imamo male tehničke probleme. Polako pada mrak. Svi dueli su počeli u istom terminu, 20 sati. Ponovo podsjećam, poštovani gledaoci, bez prisustva navijača. Bilo je od 1. juna dozvoljeno 200 gledalaca uz naravno poštovanje mjera nacionalnog koordinacionog tijela, ali već sada od povratka virusa nemamo navijače na fudbalskim terenima. Ulazimo u završnicu prvog dijela. Odlična igra Sutjeske, samo jedan udarac ka golu Suada Ličine koji je uputio fudbaler sa brojem 10 u redu Imarudara, Danilo Marković. Njegov prezimenjak Božo na klupi je što se tiče fudbalera Sutjeske i vidjet ćemo da li će ući sa klupe u nastavku. E da vidimo sada i rezultate, poštovani gledalci. U vašem donjem lijevom uglu Sutjeska Rudar 2-0, Iskra Zeta 1-1. Na ostalim terenima bez golova Budućnost Petrovac, OFK Titograd Podgorica i Grbalj.com 0-0. Stanje na tabeli, uključujući i ovu rundu za sada. Sutjeska smanjuje zaostatak za fudbalerima Budućnosti koji su do duše
već proglašeni novim šampionima. Završnica prvog dijela, dakle po dva pogotka i na terenu Sutjeske Iskre. Tamo je 1-1, ovdje je 2-0. Na tri duela i dalje bez pogodaka. Završnica prvog dijela, fudbaleri Rudara i dalje ne prijete, fudbaleri Sutjeske izgleda i jedva čekaju kraj ovog prvog dijela da se malo regenerišu, nema ni potrebe, mada i dalje su u presingu, žele oteti svaku loptu na insistiranje šefa struke Rakojevića. Kladionice Lob poklanjaju slot bonuse igračima online kazina. Osvoji Bronze Spin, Silver Spin, zaraza se širi, Gold Spin. Igraj online kazino svaki dan. Kladionice Lob. Serija loših dodavanja na obje strane, pogotovo od fudbalera u bijeloj opremi, da vidimo Četkovića sada, zaustavljen faulom. Četković je prvi strijelac na ovom meču, a nekih 10-12 minuta kasnije vođstvo Sutjeske povećao je Vučić. Četrdeset četvrti minut kreće, Sutjeska Rudar 2-0, Iskra Zeta 1-1, na ostala tri susreta još uvijek nemamo pogodaka. Mogu li Nikšićani do gola broj 3, Vučić vraća loptu nazad. Janjić do Bulatovića. Potpuno opuštena i mirna igra u ovim trenucima. Fudbaleri Sutjeske žele još pogodaka. Naravno da žele i fudbaleri Rudara da postignu svoj prvi, ali nisu imali ni jednu, da kažemo, ni blizu 100% šansu. Dobro sječe loptu Bubanja. Stefan Nikolić za Četkovića. Vrlo lijepo. Četković! Bilo je opasno. Bilo je opasno, tik iznad prečke golmana Ervina Helića. Pogledajmo i usporeni snimak. Bilo je jako blizu. E da vidimo uskoro koliko će produžiti sudijski kolektiv. Pokazat će nam to uskoro četvrti sudija Dalibor Vujsić. Moramo ipak čekati istek 45. Aut po livoj strani za Rudar. I nevjerovatno vraćena lopta skroz pozadi. Kao da nikakvih ambicija prema golu Suada Ličine nemaju, barem je to slučaj u ovih prvih 45 minuta. A da vidimo dodatno još 60 sekundi. Evo vidite i vi u donjem uglu vaših ekrana. Još jedan minut, dakle, u prvom poluvremenu. Da li sada ima opasnosti? Interesantan centar šut, interveniše Nedić. Potpuno prazne tribine. Ova istočna, naravno zapadna, je u fazi renoviranja. Forsira svoje igrače da šalju loptu naprijed Damir Čakar, ali ne slušaju njegove instrukcije, nažalost, fudbaleri Rudara. Imaju neka druga rešenja, vidjet ćemo. Biće mnogo posla u drugom poluvremenu i da li će uopšte gosti popraviti svoj učinak. Potpuna dominacija domaćeg tima.
I kraj prvog poluvremena, nemamo mnogo toga reći u odjavi. Dakle, poštovani gledalci, vidjeli smo dva interesantna gola, Četković i Marko Vučić su strijelci. Sredinom prvog poluvremena već smo imali dva pogotka, a vidjet ćemo sada i neke detalje iz ranijih mečeva. Da vidimo sada i poteze. Evo vidite od samog početka, onaj slobodan udarac Marka Vučića, potom se prijetilo iz kornera, još jedan prekid, korner izveo Četković. Bio je ovo interesantan udarac, a dvije šanse imao je i Stefan Nikolić prije onog drugog pogotka Marka Vučića. Sve to možete pogledati i sami, polako se odjavljujem do početka drugog dijela. Pogodak Četkovića za 1-0, 12. minut, potom i one nekolike šanse Nikolića i gol Marka Vučića. Budite i dalje sa nama. Dakle, 4 pogotka u prvom poluvremenu na svih 5 mečeva. Stefan Nikolić imao je nekoliko sjajnih poteza, ali nije nagrađen pogotkom. Gledamo i uskoro gol Vučića. Janjić mu je lijepo asistirao, a Vučić odmah nakon prijema zakucao loptu u mrežu Ervina Hjelića. Poštovani gledalci, MN Sport Televizija je tu za vas. Čujemo se i vidimo za nekih 10 minuta.
Poštovani gledaoci, ulazimo uskoro u drugo poluvrijeme. Svih pet mečeva direktno na kanalima MN Sporta. Sjutra imamo zaostali duel, ponavljam još jednom, 27. kola druge fudbalske lige. Ekipa Ibro dočekuje Drezgu, a ovaj prenos omogućio nam je. Dakle, sve spremno da uskoro krene, drugih 45 minuta na stadionu Nikšiću. Dva vrlo lijepa pogotka postigli su Četković i Vučić za domaću ekipu. Sutjeska protiv Rudara, dakle, vodi 2-0. Na stadionu Iskra imamo još dva pogotka, ali tamo je rezultat 1-1. Zeta izjednačila, na preostala tri duela bez pogodaka. Šta nas očekuje u drugi 45 minuta, vidjet ćemo. MN Sport 3, direktan prenos, Sutjeska Rudar. U prvom poluvremenu vidjeli smo dva sjajna pogotka i nekolike izgledne prilike za domaćina. Krenuo je napad Rudara neuspješno, kao i većina u prvih 45 minuta. Bez izmjena za sada, jedno izvršio u prvom poluvremenu Damir Čakar, kapitena Željka Tomaševića. Zamijenio je Marko Mujović. Vjeruju svojim izabranicima stratezi obje ekipe. Spetljao se sada Osmajić, lopta ga je napustila i otišla u aut. Stići će ovu loptu Grivić, zagradiće je, tačnije zagradiće fudbalera protivničke ekipe Kristijana Erneca, koji je sa ovim utrčavanjima par puta priprijetio po lijevom boku, do duše bio je dva puta u nedozvoljenoj poziciji. Borba na sredini u ovim trenucima. Sutjeska, kažem, nema potrebe da previše upire u ovim trenucima, vrlo strpljivo će graditi igru fudbaleri Nikole Rakojevića, jer imaju dva gola prednosti iz prvog dijela. Mujović, Pakarščelan. Vraćena lopta pozadi, da li Rudar konačno gradi neku izgledniju priliku? Odličan Grivić, ali u ovom trenutku iza leđa mu se ušunjao i loptu ukrao Nikola Stjepović. Vjerujem da će biti interesantno drugo poluvrijeme, poštovani gledaoci. Eto, u prvom na svih pet stadiona, četiri pogotka, po dva na terenima Sutjeske Iskre. Jedino vođstvo, dakle, imaju Nikšićani. Iskra Zeta 1-1, Sutjeska Rudar 2-0. Jedina prednost za fudbalere Nikole Rakojevića, koji zasmanjuju zaostatak za liderom ekipom budućnosti na 18 bodova, do duše titula prvaka, šta god da se desi do kraja ovog šampionata, već pripada Podgoričanima. Novi aut za plave. Brzo je to izvedeno. Da vidimo da li ima nove opasnosti po lijevoj strani. Stefan Nikolić se izvukao iz napada, dobra kombinacija, Vučić, lijep centaršut, kasni Osmajić, ali ne kasni da loptu korner izbaci Igor Ćuković. Biće prvi korner u nastavku. Blizu smo 50. minuta, Sutjeska Rudar, 2-0, strijelci Marko Četković i njegov imenjak Vučić. Zaista lijepi pogodci. A da vidimo centar šut Janjića. Prekratko. Da li ima kontre? Potpuno otvoreno sve za fudbalera Rudara, ali gradi tamo Janjić. Bez opasnosti i dalje po gol Suva Daličine. Na klupi za rezene igrače kod domaćih nalaze se Vladan Giljen, Damir Kojašević, Novica Eraković, Marko Bojović, Aleksa Marušić, Božo Marković, Dušan Vuković, Stefan Cicmil i Miljan Vlajsavljević.
Jedna izmjena u redovima gostiju, da vidimo da li ovo može da bude opasno, za sada ne. Ostaju u presingu futbaleri Sutjeske, imaju problem čak i loptu da iznesu iz 16 terca futbaleri iz Pljevalja. Evo sada, potpuno otvoreno. Ovoga puta nema ofsajda. Ernec. Ulazi u sredinu Ernec. Nema udarca. Nema ni penala. Nema ni penala. Da li će biti auta? Spasio loptu čak Grivić. Ipak Nedić, oprostite. Evo sada Grivić. Sjajno ostavio loptu u igri. Međutim, žali se na povredu. Tamo igrač koji je ušao. Vidjet ćemo na usporenom snimku. Kako je loptu spasio ovdje? Pogledajte. Kako je loptu spasio Nedića, ostao je da leži fudbaler sa brojem 30, Ermin Seratlić. On je u par navrata bio prijetnja po tom desnom boku, ali zaustavljao ga je lijevi bek Sutjeske Janjić zajedno sa štoperom Bulatovićem. Gledamo ponovo reklamu. Ukazivala se pomoć i izaći će u ovom trenutku Ermin Seratlić. Sa desetoricom futbalera, za sada na terenu ekipa Rudara. Vjerujem da će se vratiti uskoro Seratlić. A lopta se mora vratiti futbalerima Sutjeske. Pravila fair playa, vraća se i futbaler Rudara, dakle, sa svom 11-oricom, sada na terenu ekipa Damira Čakara. Primit ćemo se i 55. minutu, 21 sat i 6 minuta. Pet duela prve crnogorske fudbalske lige koji su na programu u istom terminu pod reflektorima. A sutra u direktnom prenosu od 18 sati pratite duel iz Rožaja. Ibar Drezga, druga liga, zaostali meč 27. kola. Znate i sami zbog čega nije odigran, ako niste informisani, naravno. Riječ je o pojavi koronavirusa. U Rožajima smo dakle imali prve slučajeve od onog proglašenja korona free, međutim, eto, desilo se možda tamo gdje smo to i najmanje očekivali. Ništa novo u Nikšiću, 2-0, 52. minut je na samom isteku. Vučić vraća loptu za Janjića. Igra kratkih pasova još jednom, vrlo dobro to iznose fudbaleri Sutjeske. Da su igrali ovako tokom cijelog šampionata, ostali bi, vjerujem, prijetnja fudbalerima budućnosti do kraja. Moramo priznati da je pauza i njih dosta poremetila. Ali ostaje im da se bore za drugu poziciju i za trofej u kupu. Iskra ih je polako stigla, prišla na samo dva boda za ostatka, ali za sada Sutjeska može ponovo da im pobjegne ako ostanu aktuelni rezultati do kraja mečeva. Iskra sa Zetom igra trenutno 1-1. Sutjeska djeluje prilično sigurno u ovom meču protiv ekipe Rudara koja ne zna za pobjedu od 24. kola. Insistira na presingu i dalje Nikola Rakojević zajedno sa svojim igračima. Dobra ideja, međutim, tu je Grivić. Osmajić, Četković, puštena je prednost. Duga lopta ka Griviću koji je sjajno utrčao, ali brojni su tu bili fudbaleri Rudara. Duga lopta na drugoj strani, imali opasnosti. Dobro trči Bulatović, uklizava i izbija loptu u aut. Sjajna intervencija štopera i kapitena Sutjeske. I dalje, dakle, bez opasnosti za golmana domaće ekipe.
Ponovo će utrčati doktorska ekipa. Još jedna kratka pauza. Rezultati se. Poštovani gledalci, dalje ne minje. Gledamo još jednu kratku reklamu. Dvadeset godina pogađamo Lob kladionice. I dalje traja ova pauza. 55. minut u toku. Sigurna igra domaćina. Morat će ipak da izađe, da mu se ukaže pomoć Danilo Marković. Bez izmjena što se tiče fudbalera Sutjeske, a ima pravo pet fudbalera da zamijeni i Nikola Rakojevića, još četvoricu može ako to želi Damir Čakar. Već je bila jedna izmjena u prvom dijelu, Željko Tomašević, kapiten, napustio je igru vrlo, vrlo rano, a zamijenio ga je Marko Mujović. Ponovo nesigurnost fudbalera Rudara koji moraju konkretnije da napadaju gol protivnika. Nedić ima tamo Bulatovića i golmana Ličinu, međutim odabrao je pogrešno rešenje. Dobar udarac, ali nije uspio Marko Mujović, malo čas smo ga pominjali. Lak posao za golmana Nikšića na Suada Ličinu. Grivić. Može ovo biti dobra kombinacija. Četković. Odlična ideja. Tamo je Vučić. Čeka loptu, međutim, bilo je to prekratko. Prekratko. Odlična intervencija Slobodana Perišića. Sprema i nekoliko fudbalera. Nikola Rakojević. Uskoro će i prijaviti prve izmjene. Jedan od njegovih pomoćnika, Kosta Goranović. Vučić se spetlja u driblingu. Iznose loptu vani fudbaleri Rudara. Previše su skoncentrisani na napad fudbaleri Sutjeske, često nazad samo ostaju Bulatović i Nedić, koji je ovoga puta spriječio Ermina Seratlića da stigne do ove lopte i možda ugrozi gol Suada Ličine. Još jedan interesantan centaršut, intervencija Igora Ćukovića, ali ponovo je opasno. Poigravaju se previše fudbaleri Rudara, a uzvraćaju im fudbaleri Sutjeske. Osmajić nije iskoristio priliku da treći put zatrese mrežu golmana gostiju. Vidimo još jednom. Uskoro ćemo imati nove izmjene, a sprema se da korner izvede kao i po lijevoj strani, što to obično čini večeras. Marko Četković, strijelac prvog pogotka. Odličan centar šut, izbija, tačnije boksovu loptu, Ervin Helić. I dalje traje opasnost. Dobar centar šut, još jednom ovoga puta na prvu stativu. Još jedna sjajna intervencija gostujuće odbrane, koja je doduše dva puta kapitulirala. Ništa ne rizikuje Suad Ličina, ispucao je loptu. Zaspao je tamo malo Kašćelan, ali ipak na kraju vratio loptu svom golmanu Hjeliću. Za Sutjesku spremaju se Marušić i Jeraković. Vidjet ćemo koga će zamijeniti. Evo opasnosti. Fudbaleri Rudara bude se u drugom poluvremenu. Da vidimo ko dobija ovaj duel. Lijevo krilo Rudara ili desni bek Sutjeske. Ipak je to out. I to za domaći. I u ekipi Rudara imamo izmjenu. Izmjena broj 2, Berin Tahirović zamijenit će, čini mi se, tamo fudbalera sa brojem 18, Ivana Rackovića.
Upravo tako, a da vidimo u ekipi Sutjeske Marušić mijenja Četkovića. Odlična partija za bivšeg fudbalera Zete i igrača koji je i sa Zetom i sa Sutjeskom postao šampion. A umjesto Bubanje, vrlo očekivano, na terenu je fudbaler koji zauzima istu poziciju, Novica Eraković. Na mjestu zadnjeg veznog, dobra još jedna partija za Bubanju. Aut izvodi Grivić, nastavljamo meč i dalje nemamo promjena u drugom poluvremenu, ali u prvom imamo dva sjajna pogotka, sve detalje, tačnije highlights-e, najbolje poteze vidjet ćete na kraju susreta. Da li ovo bila simulacija ili ne, ostaje dilema, ali nagrađeni su fudbaleri Rudara. Dobro je ovdje driblao, ako se ne varam, ponovo Seratlić. Ostao je na travi, dalje leži Seratlić, a Živi zid će uskoro morati da postavlja Ličina. Biće ovo dobra pozicija za slobodan udarac. Ustao je Seratlić i ponovo počeo da leži. Doduše, odalje se od živog zida, ipak će morati doktorska ekipa da pomogne Seratliću. Dakle, nije ovo naivno, iako su fudbaleri Sutjeske sumnjali da je u pitanju simulacija. Dakle, ukazat će se pomoć, potom imamo izvođenje ovog prekida. Kraj lopte je za sada Predrag Kašćelan. Na ostalim terenima nema promjena, dakle još uvijek imamo 4 gola, Iskra Zeta 1-1, Sutjeska Rudar 2-0. Još uvijek čekamo na izvođenje ovog prekida, morat će ipak prvo pomoć da se ukaže. Za sada u drugom poluvremenu najopasnijem fudbaleru bijelo-plavih. Morat će ipak da izađe vani. A da vidimo da li ova prva ozbiljnija prijatnja za Suada Ličinu. Odlična ova pozicija. E sada da vidimo da li iskusni Kašćelan može da ugrozi gol čuvara mreže Sutjeske. Dobar udarac, međutim izblokirao je ovo, čini mi se, Balša Dubljević. Da li je to bio on? Ne, već Milutino Smajić. Sutjeska Rudar i dalje 2-0, istekao je 60. minuta. Iskra je povela, ponovo prednost domaćina, 2-1. 2-1 za Iskru, 2-0 za Sutjesku, na ostalim terenima i dalje bez golova. Opasno je, e sada je loptu sačekao na svom mjestu Suad Ličina. Imamo novi prekid, još jedna povreda u pitanju. Bilo opasno iz ovog kornera. 63. minut. Jedan od boljih udaraca upućenih ka golu Suada Ličine. Budućnost Petrovac 1-0. Probudili su se strijelci u nastavku. Imamo i prednost novog šampiona. Vrlo, vrlo interesantno kolo, broj 31. Naredno je na programu u nedjelju 5. jula. Vrlo lagano djeluje za sada za fudbalere Sutjeske, međutim, ako gosti nekako budu uspjeli da smanje, bit će ovdje još interesantnije. Za sada nešto doduše opasniji gosti u drugom poluvremenu, u prvom Sutjeska imala priliku da postigne čak 5 golova.
ništa neću pretjerati ako to kažem, 200% šanse promašio je Stefan Nikolić, a iz slobodnog udarca preprijetio je igrač koji upravo sa loptom, koji ima jedan pogodak, Marko Vučić. Vučić možda može postići još jedan, ali drugi neće, Marko Ćetković koji je malo čas napustio igru i ga je zamijenio Aleksa Marušić. Iskra je ponovo povećala prednost, 3-1, stadion Braće Velašević, Iskra Zeta 3-1, Sutjeska Ruda 2-0, budućnost Petrovac 1-0. Zaraza se širi. Gold Spin, igraj online kazino, svaki dan, kladionice, lob. Definitivno su se probudili strijelci u nastavku, u prvom poluvremenu 4 gola, sada već u nastavku, nova 2 gola za Iskru i 1 za budućnost. Veoma brzo je proteklo ovih 20 minuta u drugom poluvremenu, poštovani gledaoci. Ne baš tako burno kao u prvih 45 minuta, ali Sutjeska drži sigurno, za sada barem, ovu prednost. Sutjeska koja je u prvih 26 minuta stigla do tog vođstva. Imamo novu povredu za Rudar. Sve veći problemi za Čakarev tim. Budućnost Petrovac 1-0, Sutjeska Rudar 2-0, Iskra Zeta 3-1. U prvom poluvremenu bilo je 1-1. Imali smo dakle sve nerješene rezultate, osim vođstva domaćina u Nikšiću. Da vidimo ponovo reklame. Igraj na eSportsu Meridianu. Čekate fenomenalna ponuda na Counter-Strike, League of Legends, Dota 2. Meridianbet.me eSports. sat, isto toliko minuta, novi prekid za Rudar, izvodi ovoga puta Ermin Seratlić. Može li biti nova opasnost za Suada Ličinu? I bilo je, međutim, ovo je kontrafaul. Kontrafaul i lopta je u posjedu domaćina još jednom. Suada Ličina žuri, sada je u blagom presingu su i fudbaleri Rudara. Dakle, još uvijek nemamo golove na pojedinim utakmicama, ali dešavalo se da u skoro svakom kolu imamo barem na jednom meču rezultat neriješen bez pogodaka na kraju 90. minuta. Rudar definitivno traži pogodak broj 1, Sutjeska se malo da kažem opustila. Imali smo i dvije izmjene, izašli su Ćetković i Bubanja, a ušli Marušić i Eraković. Evo ga upravo sa loptom. Prilazi ponovo Janjiću Marko Vučić, uključen je Vučić. U skoro sve akcije Sutjeske, Stefan Nikolić loše prima loptu za sada, nema potrebe da ustaje već, rekao bih, da odmara, mada poslaje u stvari na zagrijavanje Nikola Rakojević i Kojaševića i Boža Markovića, mislim da je još jedan fudbaler ustao. Mislim da je tamo kraj aut linije Marko Bojović ili možda Dušan Vuković. Vrlo su daleko od moje pozicije, a da vidimo sada Osmajića. Marušić. Marušić bira teže rešenje, centrira Osmajić na drugu stativu, stići će Vučić. Samo je mirno ispratio loptu pogledom Stefan Nikolić.
Dobra ideja za futbolere Sutjeske, ali sada nema opasnosti u drugom poluvremenu po gol Ervina Helića. Dobro je Nedić zagradio ovdje futbalera koji je zamijenio kapitena rudara Željka Tomaševića. Marko Mujović, dakle, sada ne stiže do lopte. Darko Bulatović za Vučića. Otvoren prostor za Sutjesku, da vidimo. Traže u drugom poluvremenu komplikovanija rešenja igrači Nikole Rakojevića. Da li sada ima ofsajda? Da. Malo je kasnije podignuta zastavica, ali vidjelo se da je ovo nedozvoljena pozicija. Signalizira svojim igračima iz zadnje linije da ne kreću mnogo u napad. Pogotovo u dvojici štopera. Ne treba se poigravati sa rezultatom, svjestan je to Nikola Rakojević. Nije baš Sutjeska tako lako postizala golove u prethodnim mečevima. Morali su dobro da se pomuče, iako ih je na pojedinim duelima bilo tri ili više. Međutim, svaka ekipa može iz samo jedne opasnije prilike da savlada golmane Sutjeske, a vidjeli smo to u mečevima, doduše u kojima su Nikšićani slavili ovdje, ali 1-1 je bilo i protiv OFK Titograda i protiv Grblja, a 0-0 sa Petrovcem i Zetom. Sredina drugog poluvremena je prošla, 26. minut ističe. Dakle, blizu smo uskoro 75. Vidjet ćemo da li igru Sutjeske u nastavku osvježavaju ako uđu Kojašević i Marković. Malo su posustali domaćini definitivno. Gosti iz nekih poluprilika i prekida pokušavaju da ugroze svoju daličinu. Mala uspavanka u ovim trenucima na gradskom stadionu Nikšiću. Direktan prenos MN Sport 3, a vjerujem da ćete sve duele gledati u narednim danima i u snimcima. Za sada na tri terena imamo golove, doduše, osim budućnosti koja je povela maločas, Iskra Zeta, 4 pogotka, 3-1 za domaćina i ovdje je ona dva iz prvih 25-6 minuta. I dalje prijati svojim defanzivcima Nikola Rakojević. Nema potrebe da se otvara prostor za kontranapade fudbalerima Rudara. Jedna duža lopta može potpuno lansirati domaće napadače, to jest gostujuće napadače, direktno u oči sa Suadom Ličinom, a to naravno ne želi Nikola Rakojević. Previše svi idu naprijed u ovim trenucima, Sutjeska ne napada baš agresivno gol protivnika kao kada su stigli do prva dva pogotka. Da vidimo sada, Osmajić, zanimljiv udarac, vrlo precizan, srećom po Ervina Helića i ne i tako snažan, tako da je golman Rudara zaustavio ovu opasnost. Odlična ideja Osmajića, dobar udarac, međutim nedovoljno jak da bi se ponovo savladao golman Rudara. Spremit će uskoro izmjene Nikola Raković. Već je izvršio dvije. Eto, po ovim novim pravilima dozvoljeno ih je 5. I 9 igrača na klupi uz 11 koji su u startnoj postavi. Nedić. Bulatović. Janjić. Ulazi u sredinu i pokušava da dribla. Sada je Raković. Vučić pa ponovo Janjić. Definitivno pretjeruju domaći u ovim trenucima. Tako je, sam
Sjeća još jednu loptu Novi Ceraković. Prema našim informacijama u ovim trenucima nema novih promjena. Za sada 7 golova na 5 mečeva. Nije to baš ono na što smo navikli. Imali smo i mnogo efikasnija kola. Međutim, možda i neki zamor u ovom trenutku stiže fudbalera. Da vas podsjetim, odmah po završetku ove sezone, bez velike pauze, kreću i kvalifikacije za evropska takmičenja. Ani sistem takmičenja u domaćem šampionatu nije baš tako lak. 36 kola, četvorokružni sistem takmičenja. Nije lako tempirati formu. Spremaju se, vrlo brzo u igru će ući i Kojašević i Božo Marković. Ovo je ofsajd, gol Rudara neće biti priznat. Božo Marković očekivano mijenja Stefana Nikolića, da vidimo da li Kojašević mijenja Milutina Osmajić. Stefan Nikolić, Božo Marković, a druga izmjena, upravo tako, upravo kao što sam i najavio, Milutin Osmajić završava ovaj duel, a nakon dvije sedmice pauze prvi put gledamo Damira Kojaševića. Damir Čakar još uvijek ne reaguje, a da li ima potrebe za tim, zaista ne znam. Izvršio je dvije izmjene, možda će sada još dvije protrčavaju ovdje kraj naše komentatorske pozicije, pojedini fudbaleri gostujuće ekipe. I dalje 2-0, vrlo sporo, vrlo nezanimljivo drugo poluvrijeme za razliku od onog prvog. Ali eto, kredit za to sebi daju fudbaleri domaće ekipe koji imaju odličan rezultat. Da vidimo sada kako je stanje na ostalim terenima, upravo kao što sam i rekao. Budućnost Petrovac ipak 1-1, Iskra Zeta 3-1, Sutjeska Rudar 2-0, golova nema na mečevima OFK Titograd Podgorica i Grbalj.com. Grbalj.com, eto, direktna borba timova koji se bore za opstanak. Evo i trostruke izmjene za Rudar, dakle svih pet iskoristit će Damir Čakar. No, čekat ćemo pauzu. Čekat ćemo pauzu za te promjene. Da li ima polukontre? Da li ima opasnosti po golu Suada Ličine? Dobra ideja, Ličina će ipak intervenisati. Dobra ideja za Seratlića. Međutim, siguran golman domaće ekipe. Insistira da njegovi fudbaleri krenu ponovo ka golu protivnika. Nikola Rakojević, u ofsajdu se našao Božo Marković. Enaca će zamijeniti Matanović. A umjesto Stijepovića ulazi Ivan Vasović. I da vidimo koga će zamijeniti Aleksa Golubović. Nemanja Marković završava meč. Ne, oprostite, ipak je Danilo Marković van igre u ovim trenucima. Više nemamo izmjena za Rudar. Nikola Rakojević može iskoristiti ako želi još jednu. Ima ovdje još nekih 13-14 minuta. Vidjet ćemo kolika će biti nadoknada. Ali kažem, za sada Sutjeska djeluje veoma blizu da osvoji nova tri boda. Budućnost je povela protiv Petrovca, potom su gosti izjednačili, ali Budućnost već slavi titulu i misli o narednoj sezoni, doduše borit će se i za duplu krunu. A da li će neko uspjeti u tome da ih poremeti, saznaćemo krajem ovog mjeseca, početkom avgusta, krajem u stvari narednog. Ajde, ako računamo 1. jul, već počinje sutra. E, da je ovdje bio bliži, sigurno bi zatresao mrežu, barem se nadam. Marko Mujović, opasnost je otklonjena, ali nastavit će posjed gostujući igrači.
Budućnost Petrovac 1-1, Iskra Zeta 3-1, Sutjeska Rudar 2-0. Na dva meča nemamo i dalje golova. Interesantno je u duelu između Grblja i Koma, to su timovi koji imaju 22 i 26 bodova i nalaze se na poslednje dvije pozicije na tabeli prve Telekom fudbalske lige. Sutra od 18 sati duel između Ibra i Drezgeta, no, zaostali duel 27. kola druge lige. Meč je nastavljen, drugo poluvrijeme zaista ne, ni približno igri iz prvih 45 minuta. Ovdje ipak Kojašević načinio faulu. Možda je malo ovdje arbitar Milačić progledao kroz prste gostima. Nije to sad toliko važno. Rezultat, ani vrijeme za igru ne idu u prilog ekipi Rudara. Podsjećam još jednom, samo dva boda osvojili su nakon one dvojipomjesečne pauze zbog koronavirusa. Sutjeska opet ima dvije pobjede i blizu je tome da upiše i ovu treću. Tri remija i, ako se ne varam, dva poraza od Budućnosti Iskre. Biće novi korner. E da vidimo da li ponovo prijete iz prekida gosti. 35.000 eura. Traje i dalje opasnost, Sutjeska i dalje vodi, 37. minut. Polako se primičemo kraju, ali evo i prvog kartona. Prvi žuti karton, Brajan Matanović. Nije bilo potrebe za kartonima u prethodnim minutima, međutim sada imamo igrača koji je prvi upisan kod sudije Milovana Miločića. Kombinuju Grivić i Nedić. Nedić i Bulatović nijesu prelazili centar. Od kada im je signalizirao, sugerisao, kako god želite to, šef struke Nikola Rakojević. Sutjeska može, ima kredit da drži rezultat, da čuva do kraja i upiše nove bodove i treću pobjedu u nastavku šampionata. Tri pobjede, ako ostane rezultat ovakav, tri remija i dva poraza imaju fudbaleri Sutjeske. Remi sa Komom 3-3 i dva na ovom stadionu protiv Zete i Petrovca. Marušić. Lopta na lijevoj strani, Janjić. Dubljević. Pa ponovo Janjić. Vučić. Eraković ponovo Vučić, Vučić često i ulazi u sredinu, vraća loptu do Nedića. Grivić pa Dubljević. Nekoliko dobrih kombinacija, može li Sutjeska prvi put da priprijeti u nastavku? Kojašević, nije se možda dovoljno oporavio, ali ubacio ga u igru. Rakojević, dobra lopta, da vidimo sada, propušta Božo Marković, a Marušić šutira preko gola. Prva ozbiljnija prilika za Sutjesku, dobra kombinacija po desnoj strani. Na kraju lopta završava u sredinu, a preko gola i to nekoliko metara šutira Aleksa Marušić. Ne mnogo posla za golmana Rudara u nastavku, ali u prvom poluvremenu mnogo su ga mučili fudbaleri Sutjeske. Serija driblinga i to sjajnih Kojaševića, Marković.
Zadržao je loptu Marković, ponovo Kojašević. Poigravaju se sada protiv odbrane Rudara. Ova dva sjajna igrača. Da vidimo sada Seratlića. Traži od njega da sam ide Damir Čakar, a ovu loptu ipak ne stiže. Ne stiže to Ivan Vasović. Žuri tamo Grivić, a loptu naravno da sjajno prima Božo Marković. Kojašević. Ipak neuspješno. ...85. minut ističe, Sutjeska Rudar 2-0. Vidjet ćemo i na kraju najbolje detalje sa ove utakmice. Ostanite sa nama, bilo je prilično interesantno, pogotovo u prvih 45 minuta. Evo još uvijek nemamo informacije o nekim promjenama. Na 5 preostalih susreta imamo 6 pogodaka. 4 na stadionu Iskre, 2 na gradskom stadionu Podgorici, Budućnost Petrovac, 1-1. Ništa od ove akcije gostiju. Vrlo blizu smo samo kraja. Sutjeska je pred novom pobjedom. Na kraju meča slijede najzanimljiviji detalji iz drugih 45 minuta. A u prvom poluvremenu vidjeli smo dva gola i 3 ili 4 stopostotne šanse za fudbalere Sutjeske. Nažalost, ekipa Rudara, ne možemo reći skroz bezopasna, ali eto, iz 2-3 prekida u nastavku intervenisao je Suad Ličine i to bez nekih većih problema sačuvao mrežu. Sutjeska je na ovom stadionu primila samo 2 gola. Od Grblja 1 i od OFK Titograda također jedan u završnicama prvih poluvremena tih duela. Dribla ovdje Kojašević, ali rekao bih da je posljednji dodirnuo loptu. Spremić izgleda i Marka Bojovića. Nikola Rakojević će izvršiti posljednju izmjenu. Ovaj aut je izveden, tako da ćemo sačekati na izmjenu. Dubljević. Ovdje nema faula. Kojašević nastavlja se igra. Eraković. Odlična lopta. Ponovo Kojašević. Imao je sreće. Kojašević. Intervenisao je Ervin Helić. Biće sada izmjena. Bojović mijenja Marka Vučića. Sjajna partija za Marka Vučića. Eto i nekih možda 5-6 minuta imat će da odigra Bojovića. Vidimo još jednom priliku Damira Kojaševića. Ogromni aplauzi ovdje za Marka Vučića, a da vidimo i ostale rezultate. Dakle, kao što sam malo čas rekao, Budućnost Petrovac 1-1, Sutjeska Rudar 2-0, Iskra Zeta 3-1. Sjajna partija za Marka Vučića, kažem još jednom veliki broj aplauza. Vidite i tabelu u donjem lijevom uglu. Tabelu koja je trenutna na osnovu ovih rezultata koje imamo u 31. kolu. Marko Vučić, kažem, prima aplauze, naravno, ne od publike koja nema pravo da prisustvuje mečevima, već od naših kolega novinara i pojedinih članova uprave fudbalskog kluba Sutjeska. Sama završnica meča, još jedna sigurna igra domaćina. Treća pobjeda uz 3 remija i 2 poraza.
32. kolo na programu u nedelju, Sutjeska, ako se ne varam, bit će gost Podgorici, evo, provjerit ćemo to uskoro, pa vam blagovremeno saopštiti. Upravo tako, svi dueli su ponovo zakazani za 20 sati, vidit ćemo da li ima promjena. Ostali parovi, Zeta Budućnost, Petrovac Grbalj, Komofka Titograd i Rudar Iskra. Vidjet ćemo da li je Rudar nezgodno gostovanje za futbalere iz Danilovgrada koji jure drugu poziciju sa futbalerima Sutjeske. Bukvalno su im za petama, samo dva boda razlike je na tabeli. Dakle, na kraju meča gledat ćemo najopasnije šanse iz drugog poluvremena u usporenim snimcima. Ali golova nije bilo. Da li može to biti sada? Dobra ideja, međutim, loš udarac od strane Ivana Vasovića. Još jednom interveniše Ličina, ali bez problema zaustavlja ovaj udarac. Sudijska nadoknada 3 minuta. 180 sekundi još za igru na gradskom stadionu Nikšiću. Prednost domaćina od dva pogotka, već iz ranog dijela prvog poluvremena. Prije 30. minuta Sutjeska je stigla do ove prednosti koju ima i sada. Peti jul, termini koji nisu običajni za fudbalske mečeve, ali znate sami šta se dogodilo širom planete, pa su tek krajem maja i početkom juna nastavljeni fudbalski šampionati širom planete Zemlje. Fudbal je doduše jedini sport koji se u pojedinim zemljama igrao bukvalno bez prekida. A evo kod nas, nažalost, koronavirus se pojavio ponovo veoma brzo, u velikom broju. Nadamo se da se neće mnogo širiti, da će pandemija biti suzbijena. Ali najavljeni taj drugi talas tokom jeseni, vidjet ćemo, može to da izazove probleme. Božo Marković zaustavljen. Nema trećeg gola za Sutjesku, nema golova u nastavku. Da li će me demantovati futbaleri Rudara? Seratlić. I dalje drži loptu, dobar centaršut, Grivić lagano grudima spušta ka svom golmanu Ličini. Kojašević stiže ovu loptu, Kojašević ulazi u sredinu. Željan igre je Damir Kojašević. Neće izgleda ovdje biti ništa značajnije promijenjeno do kraja meča. Eventualno možemo vidjeti još jedan pogodak za igru, još samo minut. Samo u lob kladionicama. 93. Imamo novi ofsajd. Sve se polako približava kraju. Vrlo korektan meč. Samo jedan žuti karton i to dodijeljen prije nekolika minuta. Pravi fair play na stadionu u Nikšiću. Svakako da bolja ekipa odnosi bodove. Veoma zasluženo. A Rudar će morati da se popravi protiv fudbalera Iskre koja... ekipe koja juri Sutjesku na tabeli za tu drugu poziciju. Dva boda je razlike. Sutjeska nakon ove runde odlazi na... da vidimo ovo. Ipak preko gola. Dakle, Sutjeska odlazi na 55 bodova. Iskra će imati 53, a ovaj meč je upravo završen. Ostanite sa nama i pogledajte najzanimljivije detalje iz ovog drugog dijela igre. Dakle, ponavljam još jednom. Budućnost Petrovac 1-1, Sutjeska Rudar 2-0, Iskra Zeta 3-1, i eto na dva meča, još uvijek nemamo pogotke. Da vidimo još malo reklama, potom nastavljamo. Dakle, vrlo rano smo imali pogotke za Sutjesku, u nastavku par prilika za fudbalere Rudara. Golove za domaćina postigli su Marko Četković i Marko Vučić. Vidite i
ovu šansu koju nije iskoristio Smajić, koji je kasnije napustio igru. Sutjeska potpuno zasluženo osvaja bodove na domaćem terenu. Za ekipu Rudara mnogo, mnogo posla u nastavku šampionata. Doduše, opstanak je odavno obezbjeđen, ali nadali su se Evropi, mada još uvijek teoretski imaju priliku da ugroze ostale rivale, mada ekipa Zete je trenutno najozbiljnija da se plasira u Ligu Evrope, a za petama im je Podgorica. Ovo je još jedan zanimljiv udarac Osmajića. Bili smo negdje prešli sredinu drugog poluvremena. I eto, ne baš mnogo zanimljivih detalja i ovo je bila još jedna dobra prilika. Marković propušta loptu za Aleksu Marušića koji je, da se narodski izrazim, opalio loptu 2 ili 3 metra preko mreže gola Ervina Hjelića. Imamo još prilika, Damir Kojašević, sjajan dribling, vrlo neobičan, ali ostalo je 2-0. Eto, poštovani gledaoci, iz Nikšića smo imali još dvije prilike za ekipu Rudara. Vjerujem da pamtite, ako ste se uključili u prenos, maločas ovaj udarac Ivana Vasovića. Eto, prema ovim detaljima, reklo bi se da je bilo izuzetno zanimljivo. Ovdje je Božo Marković malo kasnio na ovu loptu. Dakle, evo, sudeći po ovim usporenim snimcima, imali smo zanimljivo i drugo poluvrijeme, iako nije bilo golova. Ovo je bila još jedna zanimljiva prilika, šut sa centra, Ličina je malo izletio, međutim, lopta je završila preko gola. Eto, toliko za večeras, poštovani gledalci, svi dueli od 20 sati, naredni su na programu nedjelju 5. jula. Srdačno vas pozdravljamo i želimo prijatno večer uz Mene sporta.